Radovi u ulici Teodora Pavlovića. Određena je privremena izmena režima saobraćaja u delu ulice Teodora Pavlovića, tako da će u periodu od 5. juna 2023. godine do 12. novembra 2023. godine u potpunosti biti obustavljen saobraćaj na deonici od Bulevara Evrope do ulice Braće Krkljuš. Na delu ulice od kraka ka ulici Olge Petrov do ulice Braće Krkljuš u dužini od 320 metara planirana je rekonstrukcija postojećeg kolovoza i obostranih pešačkih staza, kao i izgradnja parking mesta. Odvodnjavanje saobraćajnih površina predviđeno je slivnicama u zatvorenu kanalizacionu mrežu, a bit će potpuno rekonstruisana vodovodna i kanalizaciona mreža. Postojeće zelenilo će biti sačuvano i bit će dopunjeno na mestima gde je to moguće, tako da ne ometa pristup parcelama, ali i da bude usklađeno sa nadzemnom i podzemnom infrastrukturom. Stoji u saopštenju iz kabineta gradonačelnika Novog Sada. U narednoj fazi izgradnje ulice Teodora Pavlovića radovi će se izvoditi na deonici od ulice Braće Krkljuš do ulice Cara Dušana, a javnost će blagovremeno biti obaveštena o izmenama režima saobraćaja u ovom delu ulice. Vrednost radova na izgradnji saobraćajnih površina sa pratećom infrastrukturom u ulici Teodora Pavlovića iznosi 87.598.463,93 dinara, a rok za izvođenje je 210 kalendarskih dana. Tako da krajem godine stanovnike ove ulice čeka jedan lepši, prijatniji i funkcionalniji ambijent.